Najviša dnevna temperatura zraka u Tuzli danas je iznosila 26 stepeni Celzijusa, a samo 2 stepena manje iznosila je temperatura vode na kompleksu Slanih jezera Panonika. Toplo vrijeme iskoristili smo i prošetali jezerima, a tamo smo osim naših sugrađana sreli i brojne kupače, pa čak i gosti iz Njemačke. Pitali smo ih da li su spremni za sezonu kupanja na Panonskim jezerima, kakve utiske nose i šta očekuju u novoj ljetnoj sezoni 2016. Za vas je već sezona kupanja na Panonskom jezeru počela. Kakva je voda, utisci, evo šta očekujete od ove sezone? Pa znate što, ja sam iz ovog grada i ovdje meni ništa ne može biti loše, ovo je moj grad. Nemam ni pravo reći ništa loše o Panonskim jezerima. Voda je super, sve je lijepo, cijena pristupačna za nas, penzionere pogotovo. Imamo povlastice, godišnja karta, sezonska karta, 40 maraka. To baš nije puno i tako. Ja sam 1927. godište. Počeo sam ovdje dolaziti od otvorenja jezera, to je 2003. i danas dan i jedan dan nisam ispustio. Prošla godina je bila rekord 93 dana, 875 časova odrađeni, 370 km pješo pješe sa Senjaka ovdje i na Senjak i odavde kuć. Udala sam se u početkom 90. godine, znači januaru, u Njemačkoj, u Fisenu, jednom turističkom gradu poznatom po kralju Ludvigu, kralju Bavarski, koji ima dva dvorca u mom gradu i to je stvarno jedno turističko mjesto. Dovela sam sa sobom svog muža i prijatelje. Da li su oni prvi put u posjeti našem gradu ili su ranije dolaze? Oni su, ova dva bračna para su već drugi put ovdje, a njih dvoje su prvi put u Tuzli. Evo, što vi možete reći o Panonskom jezeru? Evo vidim da ste već tu, kupate se i kakvi su vaši utisci? Pa ja dolazim na Panonsko jezero, otkako je se Panonsko jezero maltene otvorilo, iz ličnih razloga. Pod jedan, tu nam je tako reći pred nosom, pod dva, bolujemo od reume i godi meni i mom zdravlju. Što se tiče utisaka Panonskog jezera, predivni su i ona se nada da će i svakako doći još koji puta, a ona je što se nje tiče već drugi put ovdje u Tuzli. Po čemu pamte inače naš grad i Tuzlo osim jezera? Die Freundlichkeit der Menschen, dass das hier so wunderbar grün ist. Ljubaznost stanovnika, zelenilo, priroda i naravno naša hrana i kuhinja. Podsjećamo, u subotu 18. juna 2016. godine zvanično će biti otvorena ljetna sezona na Tuzlanskom i Bosansko-Hercegovačkom turističkom biseru kompleksu Slanih jezera Panonika. Početak rada Panonike ovog ljeta je svečano obilježen još 3. juna velikim partijem elektronske muzike u sklopu Arts festivala, a kao i prethodne tri sezone, zvanično otvaranje ovogodišnje turističke sezone na Panonskim jezerima dešava se u formi dvodnevne manifestacije Bingo Family Day. Ulaz je besplatan u subotu 18. juna tekuće godine, a u nedjelju su standardne vikend cijene za ulaz na Panonska jezera.